Tokom prošle godine odrađeni su građevinski radovi na izgradnji manje bine, a sa dolaskom proleća i lepim vremenom otpočelo se sa ozelenjavanjem spomen prostora i parka u Kutljinu. Ovih dana intenzivno naši radnici rade na sadnje sadnica, setvi trave i sadnje cvetnog rasada, tako da je ovo još jedan zaista doprinos pre svega grada Kruševca, a onda i javno komunalnog preduzeća Kruševac, da ulepšamo i sredimo sve naše mesne zajednice koje iskažu prosto potrebu i želju da su u njihovim seoskim sredinama odradi nešto i uredi na uslugu pre svega svim meštanima te mesne zajednice, ali i svima nama koji živimo i radimo na teritoriji naše grada. Vrednost ovih radova zajedno sa građevinskim radovima je nekde oko milion dinara, finansirano iz budžeta grada, kažem, predviđeno programom javnog zelenila nešto u prošloj godini, nešto u ovoj godini. Snežana Radojković, direktorka javno komunalnog preduzeća Kruševac, navodi da se u narednom periodu očekuje i mobilijar u vidu klupa i džubrijera, te će onda park biti predat na korišćenje meštanima Kukljina. Ovaj park će puno značiti našim meštanima, naročito za naše najmlađe, jer je prvobita namera bila da deca dobiju jedan prostor, jedan uređen, lep prostor gde će moći da borave, da se igraju. Brlo je veliki značaj U toliko je veći jer smo godinama planirali završetak ovog parka. Ranije je ovdje postojao park još pre 30 godina, međutim od tada zbog lošeg održavanja taj park je bio zapušten. Mi smo onda krenuli po etapama da ravnamo ovaj prostor, da čistimo i evo sada zahvaljujući javno komunalnom preduzeću Kruševac i gradskoj upravi ovaj prostor ovdje će dobiti prelep izgled koji će služiti svim našim građanima. Inače, ova mesna zajednica ima negde oko 400 domaćinstava sa više od 1720 stanovnika, a od toga ima negde oko 220 mladih.